aktivistima Udruženja roditelja. Sa nama Kristina Mihajlović i Lepa Žunjić. Dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro. Evo, prije nego pređemo na razgovor o samim projektima, da se kratko osvrnemo na aktualnu situaciju kada je novi nacrt, dakle, zakona o obaveznom zdravstvenom osiguranju u pitanju, kojim se predviđa da dva mjeseca trudničkog ne budu refundirana poslodavcu, ali eto i da se kratko osvrnemo na onu dobru stvar, to je zakon o socijalnoj dječjoj zaštiti kojim majke, dakle, sa troje i više djece koji imaju radni staž 15 godina, odnosno 25 godina radnog staža, mogu da dobiju i doživotnu naknadu. Eto, Kristina, kratak komentar, vaš stav kao udruženje roditelja. Pa što se tiče prvog dijela, odnosno nacrta zakona o obaveznom zdravstvenom osiguranju, možemo samo reći da ne možemo ništa lijepo reći, imamo takvu vrstu rješenja koja je definisana i nadamo se da će se to promijeniti. Odnosno, mi čekamo zajedno sa još 14 nevladinih organizacija odgovor zvanično od Ministarstva zdravlja, jer smo poslali komentare u toku javne rasprave, tražili da se te odredbe promijene zbog toga što smatramo da se vrlo značajno pogoršava položaj žena, odnosno majki, pravashodno, mada inače žena na tržištu rada na taj način, tako da nadam se da će oni u narednom periodu nam čak i odgovoriti, pošto nismo dobili nikakav odgovor, i da će se taj dio definisati drugačije, odnosno da će se vratiti na sadašnje stanje, jer mislimo da inače su trudnice u Crnoj Gori prilično nezaštićene, da nije slučaj kao sa porodiljama da poslodavci moraju da produžavaju ugovor sve dok ne istekne porodiljsko, nego apsolutno nemaju ni jedan razlog da zadrže trudnicu, a mislim da njima, eto, odnosno jednom dijelu njih, nije potrebno puno da se odluče na to da ih otpuste, tako da će ovo sigurno biti dodatno nešto što će ih podsticati na takvu odluku, a iako nam iz Ministarstva zdravlja objašnjavaju da se ovo konkretno ne odnosi direktno na trudnice, jasno nam je svima da će to sigurno na njih najviše i uticati. Što se tiče izmjena zakona o socijalnoj dječjoj zaštiti koje su usvojene u toku prošle sedmice, smatramo da je to definitivno dobra stvar i mislimo da je svaka podrška porodici bi se moralo karakterisati kao dobrom. Mi ćemo u toku današnjeg dana od Socijalističke narodne partije dobiti šta je tačno usvojeno, odnosno šta je definisano tim izmjenama. Znamo ovo što ste rekli da je taj dio usvojen, također znamo i da je usvojena novčana nadoknada za roditelje, odnosno staratelje djece sa posebnim, odnosno sa smetnjama u razvoju, tako da eto i ta podrška je, znači, njima dobrodošla i oni su u stvari, odnosno udruženja koje ih okupljaju, pozitivno je reagovala, ali postoji još jedna stvar za koju čekamo da vidimo da li je usvojena, odnosno danas ćemo imati, nadam se, tu konkretnu informaciju, da li se ova nadoknada odnosi i na majke koje su na Zavodu za zapošljavanje bile 15 godina, odnosno najmanje 15 godina, što je također nešto što je vrlo pozitivno. Evo, vidit ćemo, nadam se da će se i to dodati. Vi ste imali zanimljiv projekat koji je pomagao roditeljima da ostvare prava iz radnog odnosa i cilj i svrha tog projekta je bilo upravo da se žene oslobode straha da postanu majke, odnosno da će ostati bez posla ukoliko se odluče da budu roditelji, odnosno da budu majke, pa taj projekat ćete nastaviti, je li tako? Tako je. Mi taj projekat radimo 3 godine, udruženje postoji 4 godine, znači sada obilježavamo još malo 4 godine rada, a projekat radimo 3 godine. U pauzama smo ga radili na volonterskoj osnovi, ali u većinu vremena je toga finansirala američka ambasada, tako da nastavit ćemo i u narednom periodu da pomažemo roditeljima, prevashodno zbog toga što smo svjesni koliko problema imaju. To su najčešće majke. U 99% slučajeva su nam se javljale majke. Preko 1000 i nešto majke se, znači, javilo za ovo vrijeme da traži savjet, pomoć i da se konsultuje sa našim pravnim savjetovalištem. Bezbroj problema sa kojima se one suočavaju. Postoji, znači, nekoliko njih koji su onako najčešći. Pričali smo o tome upravo i u saradnji sa vama u toku emisija koje smo radili, u stvari nekoliko ih je bilo, o tim nekim najčešćim problemima i zaista mislimo i sigurni smo da su majke na tržištu rada prilično diskriminisane i veliki broj njih ne uspjeva da ostvari svoja prava. Iako su zakonska rješenja možda u jednom dijelu što se tiče porodilja dobra i pozitivna, nažalost u praksi se pokazuje da se ona ne poštuje adekvatno, odnosno da postoji mnogo praznina koje se koriste da bi se u stvari ta njihova prava umanjila. Da. Lepa, počinjete novi projekat Snažna porodica, oslonac za budućnost, pa evo da čujemo šta vam podrazumijeva i kada krećete s tim projektom. To je dio projekta koji radimo, tu stvar dio projekta
akcije za ljudska prava Juventusa. Njihov projekat zove Usmjeravanje zatvora ka zajednici. Oslonac za budućnost, sigurna porodica, u stvari postoje tri aktivnosti koje ćemo mi raditi u saradnji sa ZIKS-om, to je sa ljudima zaposlenim tamo. Jedna od tih aktivnosti je da ćemo oplemeniti prostorije u ZIKS-u za posjetu djece. Znači, djeca koja polaze u posjetu svojim roditeljima imaće jedan prijatniji ambijent gdje će moći da odrade posjetu. Druga aktivnost je da ćemo izraditi informator koji će informisati zatvorenike šta je u stvari značajno, znači koliko je porodica značajna za njihovu reintegraciju i resocijalizaciju, a treća aktivnost koju ćemo početi od septembra jeste savjetovalište za porodice zatvorenika koji su u zatvoru. Znači, mi ćemo od septembra početi u udruženju roditelji, ćemo otvoriti jednu savjetodavnu liniju gdje će sve porodice čiji je član u zatvoru moći da se jave i da dobiju pravnu, psihološku i pomoć socijalnog radnika. Znači, da li je to savjetodavna ili neka druga u zavisnosti od njihove potrebe. To su te neke tri glavne aktivnosti kojim ćemo raditi u sklopu projekta. U stvari, osnovni taj neki cilj je da pomognemo porodicama i da na taj neki način pomognemo i njima koji su u zatvoru. Da, znate li kada će krenuti taj projekat, kada će biti otvoren? On već počeo. On je već počeo. Mi smo već počeli te pripreme zajedno sa ljudima iz ZIKS-a, tako da jedino što znamo je da od septembra počinje, to je sigurno od septembra počinje savjetodavna linija, a ove druge pripremne aktivnosti su već u toku. Ono što je zanimljivo je da prvu nedelju avgusta ćete obilježiti kao nedelju dojenja, pa da čujemo šta ste pripremili za tu aktivnost. Standardno obilježavamo svake godine Međunarodnu svjetsku nedelju dojenja. Ove godine tema, opet vraćamo se na ovu priču o zaposlenim majkama, odnosi se upravo na dojenje i na posao. I govori o tome, mi ćemo negdje pokušati da i trudit ćemo se da u toj sedmici se sastanemo i sa nekoliko kompanija, odnosno predstavnicima nekoliko velikih kompanija, da porazgovaramo sa njima o tome koliko u stvari su žene, koliko koriste svoje zakonsko pravo da imaju pauzu za dojenje i da li u stvari razmišljaju da to možda njihovo pravo dodatno negdje unaprijede. Negdje smatramo da je vrlo važno što konačno ove godine imamo oformljenu i počeli su da rade grupu vršnjačku savjetnica za dojenje, tako da ćemo upravo uz njihovu pomoć se potruditi da majkama dodatno objasnimo sve što ih interesuje u vezi sa dojenjima i da ih uputimo da znaju da u buduće mogu u svakom trenutku da nam se obrate i da dobiju adekvatan savjet od majki koje su prošle obuku i koje, znači, prevashodno imaju iskustvo osoba koje su dojeli, koje su prošle sve te neke sitne probleme koje znaju da se jave i one možda malo veće, ali su također i uz pomoć i pedijatara i psihologa i komunikologa i pedijatrijskih sestara naučile još puno toga što će majkama pomoći da dobiju sve te adekvatne informacije u vezi sa dojenjem. To naravno nije zamjena za savjet ljekara, nego zna se da većinu tih nekih stvari koje stiču konkretno problema, ljekari su za to nadležni, ali eto, mi smo tu ta neka prva pomoć, tako da kažem, za te neke nedoumice, nejasnoći i neke sitnije probleme koji se mogu pojaviti u toku dojenja. Da. Lepo, evo za kraj još da najavimo veliku humanitarnu akciju, podijelimo jer zajedno možemo više, kada kreće ona i šta podrazumijemo. Da. Podijelimo jer zajedno možemo više akcija koju mi inače organizujemo u Udruženju roditelji. Ona je 29. avgusta u Podgorici u Delti. Ono što je novo jeste da pripremamo u stvari da ta akcija ove godine bude u Budvi i Kotoru. Još uvijek smo u pregovorima pa ne možemo najavljivati, ali mi se nadamo da će biti ove godine i u Budvi i u Kotoru. 29. znači avgusta, to dođe subota, u stvari tog dana mi skupljamo garderobu, obuću i školski pribor. Sve ono što je potrebno djeci da bi krenulo u septembru u školu, a radi se o socijalno ugroženim porodicama koje to ne mogu da obezbijede na drugi način. Da, dobro. Do 29. sigurno ćemo se vidjeti još koji put da najavimo tu akciju. Hvala vam mnogo što ste došli i što ste bile moje gošće ovog jutra. Hvala vam na pozivu. I u nastavku gledamo reklame, a nakon toga slijede vijesti u 8. Počela je velika Erste nagradna igra u kojoj možete da dobijete MacBook Air, iPhone 6, iPad Air, iPad mini, iPod Touch, iPod Nano, iPod Shuffle, biciklu ili putovanje u Beč za dvije osobe. Plaćajte Erste Maestro ili Erste Mastercard platnim karticama i pogledajte izvještaj nakon izvršene transakcije. Poklopila su vam se posljednja dva broja sa platne kartice i...